Počela je rekonstrukcija mosta kralja Aleksandra I. Karađorđevića na Drini, koji povezuje Zvornik i Mali Zvornik. Most je danas zatvoren za saobraćaj, a predviđeno je da zabrana prelaska traje naredna 3 mjeseca. Vrijednost projekta je 1.670.000 maraka. Vlada Srbije izdvojila je 600.000 evra, a ostatak novca obezbijedit će grad Zvornik. Više od 50 godina na našem starom mostu nije ništa rađeno. I ovo je prilika da se uradi jedna njegova temeljna rekonstrukcija i da se napravi nešto što će trajati narednih 20 ili 30 godina. Još jednom, znači, molim sve naše sugrađane iz Zvornika grada, iz Malog Zvornika da pokažu razumijevanje, da budu svjesni koliko je bitan taj projekat za ove prostore, za oba naša grada,